Raznorazni izvori su se javljali za portale i otkrivali su da jednostavno su ljekari zabrinuti za Miljanu, ali i da smatruju da njene psihičke dijagnoze nisu adekvatno liječene na vrijeme i da je to osnovni razlog zbog kojeg se i stanje njeno pogoršalo. Miljana ne prestaje da divlja po bolnici. Viče, priča telefonom, doziva majku i bebicu, pravi cirkus od bolnice. Psihijatri su više puta razgovarali sa njom i onda im je ona priznala kako su joj postavljene neke psihičke dijagnoze, ali da ih nije liječila jer nije pila propisanu terapiju, onako kako su joj ljekari to i odredili. Miljana sada pije sve lijekove, prima ih intravenski, dobijala je zaista jaku terapiju za psihu. Specijalisti su tražili Mariji da donese ćerkinu istoriju bolesti, prethodne izvještaje Miljaninih psihijatara kako bi sanovali dijagnozu Miljane i na adekvatan način je i liječili. Raznorazni natpisi su bili po portalima za Miljanu, za Mariju. Mi ćemo sačekati da izađe Miljana i da Marija se oglasi povodom svega ovoga pa da vidimo šta je tačno, a šta ne. Ali situacija u bolnici nekada je znala da budu, kažu neki, toliko dramatična da je Miljana pravila cirkus, pa i zvala telefonom, pa i urlala, vikala, tražila cigarete, kafu, iako je to joj bilo strogo zabranjeno. Raznoraznih natpisa je bilo, a sačekat ćemo da vidimo šta Marija ima da kaže za sve ovo i šta će biti sa Miljanom i kada Miks izađe iz bolnice, to će biti onda ono pravo oglašavanje koje svi željno iščekuju.